Prva poslanica Jovanova, druga glava. Greh treba izbjegavati. Dečice moja, pišem vam ovo da vi ne zgrešite. Ako ko zgreši, imamo zastupnika kod Oca Isusa Hrista, pravednika. On je žrtva pomirenja za naše grehe, ne samo za naše, nego i za grehe celoga sveta. I po tome znamo da smo ga poznali, ako držimo njegove zapovesti. Ko govori, poznajem ga, a zapovesti njegove ne drži, laža je i u njemu nema istine. Ako drži njegovu reč, u njemu je zaista ljubav prema Bogu došla do savršenstva. Potom poznajemo da smo u njemu. Ko govori da u njemu stoji, dužan je i sam da živi onako kako je on živeo. Ljubav prema bližnjemu. Dragi moji, ne pišem vam neku novu zapovest, nego staru zapovest koju ste imali od početka. Stara zapovest je reč koju ste čuli. Ipak vam pišem novu zapovest, i to je istinito u njemu i u vama. Jer tama prolazi, a istinita svetlost već svetli. Ko govori da je u svetlosti, a mrzi svoga brata, još uvijek je u tami. Ko voli svoga brata, ostaje u svetlosti i u njemu nema sablazni. Ako mrzi svoga brata, u tami je i u tami hodi, te ne zna kuda ide, jer mu je tama zaslepila oči. Odvajanje od grešnog sveta. Pišem vam, dečice, jer su vam gresi oprošteni zbog njegovog imena. Pišem vam, očevi, zato što ste poznali onoga koji je od početka. Pišem vam, mladići, zato što ste pobedili nečastivoga. Napisah vam, deco, zato što ste poznali oca. Napisah vam, očevi, zato što ste poznali onoga koji je od početka. Napisah vam, mladići, zato što ste jaki i što reč Božja u vama stoji i što ste pobedili nečastivoga. Ne posvećujte ljubav svetu i onome što je na svetu. Ako neko voli svet, nema u njemu ljubavi prema Ocu. Jer sve što je na svetu, grešna, čulna požuda, požuda očiju i razmetanje zemaljskim blagom, nije od Oca, nego od ovoga sveta. A svet i želja za njim prolazi. Ko pak tvori Božju volju, ostaje do veka. Lažni učitelji i antihristi. Deco, posljednji je čas. I kao što ste čuli da će antihrist doći, tako su se sad javili mnogi antihristi, po tome poznajemo da je posljednji čas. Od nas iziđoše, ali ne behu od nas, jer da od nas behu, ostali bi s nama, nego trebalo je da se pokažu da nisu svi od nas. A vi imate pomazanje od svetoga i svi to znate. Ne pisah vam kao da ne znate istine, nego zato što je znate i što nijedna laž nije od istine. Ko je lažljivac ako ne onaj koji poriče da je Isus Mesija? To je antihrist. Ko poriče oca i sina? Kogod poriče sina, nema ni oca. Ko ispovjeda sina, ima i oca. Što ste čuli od početka, neka ostane u vama. Ako u vama ostane ono što ste čuli od početka, i vi ćete ostati u sinu i ocu. A ovo je obećanje koje nam je on obećao, život večni. Ovo vam napisah o onima koji vas zavode. A vi, u vama ostaje,
pomazanje koje ste od njega primili i nije vam potrebno da vas ko poučava, nego kao što je vas, njegovo pomazanje uči u svemu, tako je istinito i nije laž. I kako vas je ono poučilo, tako ostaje u njemu. I sad, dečice, ostajte u njemu, da bismo imali pouzdanje kad se on javi i da se ne postidimo pred njim prilikom njegova dolaska. Ako znate da je on pravedan, poznajete da je od njega rođen svako ko čini pravednost.